Poslednje čačansko društveno preduzeće, fabrika reznih alata, odlazi u stečaj, a radnici će biti zbrinuti kroz socijalna davanja. Od $500.000 do 1,2 miliona dinara po zaposlenom. Firma verovatno neće prestati da postoji, ali će moći da zadrži samo 200 zaposlenih. 7 hektara pod fabričkim halama. Daleko je od giganta koji je bio oličenje metalske industrije na svetskom nivou. Danas kroz te odaje svira promaja i samo u pojedinim halama možete sresti ponekog radnika koji godinama očekuje spasenje ili vaskrs. Ima li posla ovako ovdje? Šta se događa? Ima mnogo. Imamo nadokčenih poslova da radimo, ali para nema. Plata kasni 2 mjeseca. Ja sam 10 godina ovdje, još nemam radnog staža. Ništa. Mislim da treba da se dovede ovo na neki nivo, da neki 500 ljudi ostane na radi. Nas omladine koji hoćemo da radimo, ne ovdje da sedimo, dolazimo za džabe. Ministarstvo privrede najavilo je stečaj preduzeća jer agonija traje previše dugo, a i dugovi su postali nepodnošljivi. Pa znate kako, kad se fabrika kao jedna jedina firma iz tog vremena u kojoj bilansi nisu nikada očišćeni, tako da još vučemo obaveze inokredita iz 80. godina, neki mlađi čovjek bi vjerojatno pitao šta to fabrika duguje i kome to duguje. Ali definitivno ta finansijska opterećenja iz tih godina, kao i normalno nagomilane obaveze u proteklih 10 ili 15 godina neplaćanja, sigurno su napravili fabriku kao velikoga dužnika. 10 miliona evra koštaće državu u rešenje problema. U sindikatu kažu da je ponuđeni socijalni program prihvatljiv. To je predviđeno ovim socijalnim paketom da se uplati paket ima vrednost 10 miliona evra i sadrži uplatu doprinosa za radnike kojima nisu uplaćeni doprinosi punih 10 godina i ostatak radnika će biti zbrinuti kroz socijalno davanje. Na ovu kapiju svojevremeno je ulazilo i izlazilo preko 4000 zaposlenih radnika. Danas ih je svega 400, a ovo preduzeće radilo je za najprestižnije kompanije u svetu, kao što su Boeing i Douglas. Danas, kažu, došlo je do sudbonosnog trenutka kada će fabrika ili nestati ili dobiti novi život, ali samo sa 200 zaposlenih. Gvozden Nikolić, Prva televizija.